Pokrajinski sekretarijat za poljoprivredu, vodoprivredu i šumarstvo raspisao je javni konkurs za raspodelu sredstava za finansiranje programa i aktivnosti u oblasti zaštite od požara u 2022. godini. Cilj raspisanog konkursa jeste raspodela sredstava za potrebe aktivnosti dobrovoljnih vatrogasnih društava na teritoriji Vojvodine. Prema uslovima konkursa ukupno će biti raspodeljeno 20 miliona dinara iz ovogodišnjeg budžeta pokrajine, a pojedinačno dobrovoljna vatrogasna društva mogu konkurisati za iznos do 600.000 dinara. Prema utvrđenim uslovima konkursa sredstva će biti utrošena za nabavku propisanih vatrogasnih uniformi i nabavku druge opreme koja je također predviđena po pravilniku o tehničkom opremanju vatrogasnih jedinica. Prema informaciji koju smo dobili iz Opštinskog vatrogasnog saveza u Šidu, na ovaj konkurs sa teritorije opštine Šid konkurisat će dobrovoljna vatrogasna društva iz Šida, Erdevika i Jamene, kao što smo rekli, za nabavku vatrogasnih uniformi. U ovoj godini za rad dobrovoljnih društava na teritoriji opštine Šid planirana su i sredstva iz opštinskog budžeta u iznosu od 1.200.000 dinara, a koja će također biti raspoređena putem konkursa koji će biti raspisan do kraja februara.